Znate li vi ko je prvi rekao da je Željko Komšić prvi u Bošnjaka? Prvi sam ja to smislio. I ima jedna kolumna moja, objavila čini mi se Patrija, nekad, da je Željko Komšić prvi u Bošnjaka. Što? Jer ima najveću podršku Bošnjaka. I sad to što je trebalo biti cirkus, ispade zbilja. Minule hefte zbilja. Željko Komšić je prvi u Bošnjaka. Znaš zašto je prvi u Bošnjaka? Pa zato što nikakav bošnjački funkcioner, nikakav sandokan lider Erdoğan Bakir nije otišao da obiđe bošnjačku djecu u Liplju, gdje se bore časno sa svojim roditeljima za bosanski jezik. Nikakav šef preporoda, ima neki Filip Avansanin, nije oni šta nije briga, oni samo po Sarajevu, Bajagi, mudruju ništa da budu uz narod. Gdje su toliki bošnjački, federalni, državni, kantonalni zastupnici, ti gulamferi i lezi hljebaroši, gdje su da odu tam gdje je narodu najteže? Nema ih. Gdje su intelektualci da odu i stanu uz odbranu bosanskog jezika? Nema ih. Od toliko bošnjaka što drpaju pare po tim parlamentima, sve po 5000 maraka. Nema nikog da ode da bude uz narod. Ko je otišao? Otišao Željko Komšić prvi u bošnjaka da obiđe narod i da im dadne podršku. A ferim.